Psorijaza je kožno oboljenje sa genetskim tipom nasleđivanja, a česta je predrasuda da je ova bolest zarazna, kažu lekari. Kao okidač za ispoljavanje psorijaze može se javiti stres, uzimanje beta-blokatora kod kardiovaskularnih bolesnika ili usled nekih upalnih procesa. Psorijaza se manifestuje kroz crvena zadebljanja na koži, a često ide udružena sa drugim bolestima, kao što su kardiovaskularne u 58% slučajeva. Isto tako, postoji udruženo sa depresijom ili kod osoba koje imaju psorijaze, znači od 100 osoba koje imaju psorijazu, oko 20 njih uzima antidepresive. Oko trećine pacijenata, prema ranijim statistikama, mislim da je sada nešto manje, pacijenata uzima alkohol u smislu antidepresivnog delovanja, u smislu rešavanja antidepresivnog doživljavanja psorijaze od strane okoline. Ovi pacijenti nekad su diskriminisani na onim radnim mestima kod kojih su ruke ili drugi delovi tela vidljivi. Osim društvene prisutna i zdravstvena diskriminacija, zdravstveno osiguranje u našoj zemlji ne pokriva troškove lečenja, odnosno biološke terapije koja je neophodna za ovaj vid lečenja, a koja košta nekoliko desetina stotina evra, te najčešće nepriuštiva. Današnji dan svetske borbe protiv psorijaze, naročito u Srbiji, naročito ističe zdravstvenu diskriminaciju obolelih zbog toga što ova grupa pacijenata kod teško obolele oblika psorijaze nemaju zdravstveno osiguranje njihove terapije. Kod ovakvih pacijenata potrebno je biološko lečenje, biološki tretmani koji su vrlo skupi i koji jesu u našoj zemlji prepoznati u nekakvim drugim sistemskim obolenjima. Psorijaza se javlja u raznim oblicima, najčešće u kosmatom delu glave, zglobovima ili u generalizovanoj formi. U 1% slučajeva javlja se i psorijatski artritis koji je veoma bolan. Iskustvo pacijenata govori da je najbolja terapija more, odnosno sunce i slana voda kada se psorijaza skroz povlači.